Već 4 dana učenici srednjoškolskog centra Golub Kureš u Bileći djelimično ili potpuno bojkotuju nastavu. Razlog su tvrde hladne učionice u kojima pohađaju nastavu. Izgradnja novog sistema grijanja počela je prije 20-ak dana. Iako postojeći sistem grijanja radi, niko u školi nije mogao da potvrdi kolika je temperatura u učionicama. Nakon što su utorak i srijedu nastavu napustili posle 3. to su juče i danas učinili posle 1. časa. Od oko 430 učenika, 5 koje smo zatekli u učionici kažu da nastavu teško prate. Mislim, većinom ne možemo, zato što je veoma hladno. Kada je najhladnije? Pa, ujutru. Prva 3 časa najviše. Veoma je hladno. Morate li jakne nositi? Moramo. Na postojećem sistemu grijanja oko 90% toplotne energije se gubi. Samo u pojedinim kabinetima temperatura se približi 10. podjelku. Pa ne mogu reći da je prijatno hladno, ali obučem se u skladu sa tim. Nisu se obavijestili upravo škole, iako imaju svoje predstavnike, kako predsjednika odjeljenske zajednice, tako i predstavnika u savjetu učenika. Ja lično smatram da se radi o nasilju, da par učenika ne želi da bude na nastavi i vrši pritisak na druge učenike. Toplo nije, ali za naše uslove, kako smo mi navikli, nije toliko ni hladno ako se bolje obučemo. Prije godinu dana časovi su skraćivani na 30 minuta. Izgradnja novog sistema za koji je vlada obezbijedila 230.000 maraka počela je 8. januara. Neće biti pušten u rad bez potpunog završetka koji se ne očekuje do kraja grijne sezone. Ušli smo kasno u potpisivanje ugovora da bi počeli raditi. Decembar je čitav bio kišan. Savjet roditelja djece srednjoškolaca zasjedao je jutros bez konačnog dogovora o načinu izvođenja nastave. Njihov predstavnik nije želio pred kameru. Inače, stari sistem grijanja izgrađen je prije gotovo 5 decenija i nikada nije bio potpuno u